Svoj štand sa proizvodima koji su nastali u podnožju Kosmaja na etno sajmu hrane i pića ove godine imaće i gradska opština Mladenovac. Na sajmu će biti predstavljeni vrhunski proizvodi ovog kraja. Naš najveći brend mlekara Granice će biti također na našem štandu, ovoga puta neće imati svoj štand. Tu je Bibli koji je već dobijao nagrade na ovom istom sajmu i na Novosadskom. Tu je plantaža Šipka Petrović, proizvođač kozjeg sira, udruženje od predaka za budućnost, naše vredne žene koje su već više puta pokazale da umeju mnogo toga da proizvedu u domaćim uslovima, udruženje pčelara Kosmaj. Mi ćemo i na sajmu etno hrane i pića takođe naš štand oplemeniti sa kulturnim programima i sadržajima. Svakog dana ćemo imati programe koji će se odvijati na svaka dva sata. Pored toga, taj program će biti predstavljen i na štandu grada Beograda. Ja molim naše sugrađane da dođu, da pogledaju, da vide. Ja sam sigurna da mnogi ne znaju šta se sve kod nas proizvodi. Također će, ja sam to zaboravila, etno selo Amerić uzeti učešće u svemu ovome i možda ćemo neku novu manifestaciju najaviti u okviru ovih dana do nove godine. Svoje proizvode predstavit će i Vinarija Pantić, Rakija Đorđevića, a dugu tradiciju izlaganja svojih mlečnih proizvoda na sajmu hrane ima i Mlekara Granice. Mi smo učestvovali već 14 puta na tom sajmu i mnogo puta smo osvojili mnoge nagrade. Veoma mi je drago što opština Mladenovac nastupa na ovom sajmu objedinjeno sa svojim osam privrednika. Tu će biti predstavljena plejada tradicionalnih proizvođača hrane, biće predstavljeni različiti restorani, biće predstavljena meso, mleko, čajevi, dosta tih proizvoda koji su ručno izrađene. Tu će biti predstavljanje regionalni savezi, zadružni savezi, tako da će to biti stvarno jedna smotra prelepa hrane i pića. Sajam etno hrane i pića organizuje se od 23. do 28. novembra na Beogradskom sajmu.